اقرأ أخي ورتل القرآن، اصبح بصوتك اسمع الأكوان. اقرأ كلام الله داوي نفوسنا، لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Hvala Allah koji nas je počastio večeras ovdje sa društvom našeg uvaženog alima, doktora Hadisa Saftom Kuduzovića. S obzirom da neki večeras prisutni ne poznaju dovoljno našeg uvaženog gosta, njegov rad za islam i njegova naša dostignuća, smatrali smo neophodnim da večeras spomenemo par rečenica dio njegove biografije. Dr. Saft Kuduzović bez sumnje spada u red najistaknutijih radnika na polju islamskog misionarstva u Bosni i Hercegovini pa i šire. Nakon završenog studija na Univerzitetu u Amanu, Jordanu, tu je magistrirao na hadijskim naukama. Magistarska disertacija je bila na temu skrivene mahane hadisa koji govore o spajanju i kraćenju namaza. Doktorski rad je odbranio prošle godine sa najvećom ocjenom na Univerzitetu Mekalnu Kerema u Džedi u Saudijskoj Arabiji. Disertacija je bila na temu valorizacija hadisa koji se koristi u hanefijskoj pravnoj školi, a nisu zabilježeni sa lancima prenosilaca u hadijskim zbirkama kroz dijelo Bedaju Sanaja od imama Al-Kasani. Inače, dijelo Bedaju Sanaja je jedno od najpoznatijih dijela, odnosno slovi kao najargumentovanija knjiga fika iz hanefijskog mezeba. I to djelo je štampano u 10 velikih knjiga. Disertacija ima oko 1200 stranica, što ukazuje na zahtjevnost i obimnost spomenute tematike. Zbog svega spomenutog i ne čude pohvale koje su upućene strane mentora i ispitivača na sam odbrani rad. Uvaženi profesor je autor nekoliko dijela, a to su svojstva poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem namaza. Ovo dijelo ima tri različita izdanja. Autor se u ovom dijelu detaljno izložio propise vezane za namaz od abdesta zikra. Činjenica da je zapisanje ove studije korišteno 424 izvora najbolje govori o kakvom je naučnom pristupu riječ. Zatim svojstva poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem posta, zatim stav islama o bradi, pušanju, musci. Ovo dijelo ima i drugo dopunjeno i prošireno izdanje. Zatim pravni propisi dženaze, džuma namaz pravni propisi, odlike i propisi namaza u džematu, kurban i akika pravni propisi, zatim fetve pravne decizije, te od zadnjih dijela koje je dr. Kuduzović napisao su Čudesni svijet snova i knjiga Hadži Umra koje je u pripremi za štampu. Bio je konsultant u prevođenju mnogih dijela arapskog jezika kao i jedan od redaktora Buharije iz zbirke hadisa. Najviše pisanih tekstova objavio na web portalu Mimber. Trenutno živi u Sarajevu gdje ima svoj stalni kružak u džami Kralj Fah u kojem drži predavanja iz fika. Aktivan je na prostoru cijele Bosne i Hercegovine te brojnim evropskim zemljama, kao i u Austriji gdje obnaša periodičnu funkciju imama i hatiba u gradu Lincu. Molim uzvišenog Allaha da šeha poživi i da ga učvrsti i sačuva, a on će nam večeras nagovoriti na temu, kao što već znate, čednost muslimanki. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه نعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد. Ja sam jedan od nerijetkih koji dolaze u ovaj grad, ili bolje kazati od rijetkih. A jako mi je drago doći u Mostar iz više razloga, a osnovni razlog zbog koga volim doći jeste što u vašem ovdje lijepom gradu živi jedan od mojih učitelja koji
zavrijeđuje veliku pažnju i zaslužuje da mu ljudi dođu sa krajnjeg istoka i zapada kada bi znali tu vrijednost. Međutim, mi Bošnjaci, muslimani, obično ne znamo za naše velikane, pa žive u našoj blizini, a mi kao da ih ne primjećujemo. Stoga sam sretan što sam večeras u društvu, znači s vama, a posebno sa mojim šejhom Dževadom Hafizom, da ga Allah poživi i da ga učini još većim svjetlom Bosni i Hercegovini, a i Dunjaluku cijelom. Što se tiče naše tematike o kojoj ćemo večeras govoriti, ona je široka. Široka je zato što se može posmatrati i može se tretirati sa različitih aspekata. I nedovoljno je svakako jedno predavanje od 45 ili 50 minuta da se ova tematika, znači, iscrpno obradi, odnosno da se o njoj govori. Međutim, spomenut ćemo nešto od onoga što se tiče ove tematike. Prije nego što počnemo govoriti nešto o samom hidžabu, napravit ćemo jedan uvod koji će nam uzeti nešto vremena. A to su u stvari postavke šerijata koje ne smijemo zanemariti kada govorimo o ovoj i o mnogim drugim tematikama koje liče hidžabu. Mislimo po svojim propisima. Prvo, sve što je došlo u Kur'anu radilo se o naredbama ili o zabranama, a isto tako i u sunnetu. Šerijatski obaveznici su u stanju da te propise primjene u svome životu. Dakle, sve što je uzvišeni Allah naredio u Kur'anu ili poslanik sallallahu alejhi ve sellem u sunnetu, čovjek po svojoj prirodi, kako ga je uzvišeni Allah stvorio, može te propise primijeniti u svome životu i nikakve poteškoće u tome nema. Nadam se da će se prisutni složiti sa mnom. A ako se neko ne složi, spomenut ćemo mu argument koji će ga ubijediti definitivno. Uzvišeni Allah kaže u Kur'anu: "Vajahidu fillahi haqqa jihadihi huwa ijtabakum." I borite se na Allahovom putu istinskim džihadom. On vas je odabrao. Potom kaže uzvišeni Allah: "Wama ja'ala 'alaykum fid-din min haraj." I on vam u vjeri ništa teško nije propisao. Ovaj dio ajeta i on vam u vjeri ništa teško nije propisao, došao u čudnom kontekstu. Borite se na Allahovom putu istinskim džihadom, treba nakon toga da bude, jel tako, dobit ćete veliku nagradu, imat ćete džennet, imat ćete... Ne, nego se kaže nije vam u vjeri ništa teško propisao. Zašto? Zato što kada je propisan džihad ljudima, oni će odmah kazati ne možemo, teško, nikako. I uzvišen je Allah da obori takvo razumijevanje i shvatanje, da ga poništi, kaže, a nije mu vjeri ništa teško propisao. Pa džihad nije težak. Namaz nije težak. Post nije težak. Nego se stvar vraća do čovjeka i do njegovog srca. Koliko je svoje srce otvorio Allahovim naredbama i njegovim zabranama. U protivnom, ne postoji težak propis. Pogledaj se kada si počeo prvi put klanjati. Nekako pet namaza, zamaza ti djelovalo previše. Ne možeš to ispoštovati. Teško ti. Nakon vremena osjetiš slast, jedva čekaš da dođe vrijeme namaza, da svoju obavezu prema gospodaru, a za ođer izvršiš. Pa nije stvar znači do propisa, nego je stvar do svoga srca. Pa čovjek, znači, može primijeniti sve što mu je naređeno. Jer je islam objavljen čovjeku shodno njegovoj prirodi da mu odgovara i da popravi njegovo stanje na dunjalu koji je na ahiretu. A ako dođe da ne možeš, šerijat ti daje definitivno olakšicu. I za sve ima olakšica. Pa u šerijatu ima olakšica da čovjek može kazati kada je prisiljen čak i riječi koje ne bi nikada smio izgovoriti u normalnim okolnostima.
Takva je znači Allahova vjera i to je znači olakšanje ljudima jeli, znači da, da mogu sprovesti islam u svoj život. Pa su propisi, pa propisi savršeno znači odgovaraju prirodi, prirodi čovjeka. Iz toga, kada nam dođe naredba ili zabrana u Kur'anu ili u sunnetu, nemoj kalkulisati. Nemoj sjesti i razmišljati da vidiš kada, hoće li to meni napraviti nekakvu dunjalučku štetu ili neće. Ne može ti Allahova vjera i propis napraviti štetu. Samo mogu dobro. Mogu ti donijeti samo dobro. Pa iz toga čovjek znači dužan da se pokori, stvoriti ga za vođel i zbog te znači pokornosti imaće nagradu. I ne možete znači donijeti nego dobro. Pokoriti se gospodaru azavođan u teškim momentima, u sredini koja je nepokorna, u sredini gdje ćeš biti ismijan, u sredini gdje ćeš biti etiketiran, u... nije isto kao pokoriti se u sredini gdje žive muslimani, gdje je pohvalno biti vjernik. Nije isto. Nemojte misliti da je čovjek koji obavlja namaz ili ženi koja je pokrivena u Bosni i Hercegovini nagrada kao onome ko živi u Saudijskoj Arabiji dole pokrivena žena ili klanja. Nikako. Dole te društvo tjera da budeš bogobojazan. Tako, takav je ambijent da silom prilika moraš biti ono što trebaš da budeš. Kod nas i škola, i društvo, i ulica, i televizor, i društvo, sve te odvraća od Allahove vjere. Osim, Allahu dragi, ako imaju nekakve izuzetci, to je rijeđe nego rijetko. Pa čovjek ima nagradu shodno tegobi koju podnosi u izvršenju Allahovih naredbi. Čovjek radio na balkonu nešto i pao sa balkona i na štakama ide do džamije. On ima veću nagradu onoga koji ide normalno, koji je zdrav. Jer je njegova je tegoba šta? Njegov trud je u tom pogledu veći. I ovo vrijedi za čovjeka koji nije uzrokovao sebi tegobu. Ovaj pao sa balkona i nešta kamara na namaz. Kaže ovaj drugi, odo i ja rad na balkon. Ne bi li pao sa balkona? I neće se čuvati. Pa da i on ide na štakama da ima, kažemo, nemaš veću nagradu. Jer ti si sam sebi uzrokovao belaj. Pa zato čovjek ne treba dobiti Allahu da ga iskuša. Kao što su pojedinci dovili koji nisu ništa razumjeli, kažu Allahu iskušaj me pa ćeš vidjeti. Pa ga Allah iskušao da ne može obavljati malu fiziološku potrebu. Pa se prevrtao kao deva po pijesu. Pa prolazila djeca pored njega, kaže, dovite, kaže, vaše mamiđi lažovu. Trebaš dovite da Allah sačuva iskušenja. A on dovi, kaže, Allahu iskušaj me pa ćeš vidjeti. Hoće kazati kako on... Što bi ti poslanic, ali sam nije tražio iskušenja da ga Allah iskušava, kojim pravom ti tražiš? Pa čovjek ne treba tražiti ta iskušenja. Ali ako bude iskušan, strpi se i ima onda za to nagradu. Kaže poslanic, Allah sveme u hadisu Ibn Mesauda, radi Allah, ta'ala, koga bilježi Tabarani, kaže, inne min ra'ikum zemane sabrin. El mutemessiku fihi lehu ajru 50 šehidem minkom. Kaže, nakon vas će doći vremena kada će trebati saburati. Vremena gdje čovjek ne može bez sabura. Kaže, ko u tim vremenima bude saburo, njemu pripada nagrada 50 šehida od vas. Pa kada su to ashabi čuli, kao da im nije bilo jasno. Kaže, Allahu poslanik kaže, od nas ili od njih? 50 šehida od nas ili od njih? Ne, ne, kaže. Belminkom, nikako, od vas. Ovo je nagrada šehadeta, pazite. Ne mojete da neko sada shvati da ode kući da kaže ja rab, ja sam bolji od 50 ashaba. Nije to ciljano. Imaš nagradu 50 šehida, ali stepen ashaba ne može doći da stići ničim. Kada bi od sada do sudnjega dana svaki dan preselio po jedan put na Allahovom putu, ne može biti na stepenu ashaba. Pogled u lice poslanika Salosarme ne može se ničim stići. Kada bi živio životom Nuha alejhiselam do sudnjega dana i kada bi se raspolutio na dvije polovine radeći dobra djela, ne možeš dostići stepen ashaba u smislu sohbeta. Ali možeš dostići stepen ove vrste. Možeš biti sa njim u džennetu, to nije upitno, ako Bog da.
Ali da dostigneš stepena sahaba djelova, to ne. Jer vidjeti lice poslanika, sa osam je biti sa njim i pomoći ga u širenju islama, to je odlika koja se može ničim dostići. Pa pogledajte ovdje u ovome hadisu, kako je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, znači precizirao i odnosno dao morala ljudima koji dolaze nakon toga da se drže njegove vjere. Živiš kada te ljudi odvrće od Allahovog puta. Nisu isti ashabi koji su ponijeli teret u Mekki kada su udarani temelji islama, kada je bilo najbitnije, i oni koji su primili islam nakon oslobođenja Mekke. Hajdi bereket, oni su ashabi, to su najbolje generacije, najbolji ljudi. Ali gdje je njihova razlika? Vi znate da je poslanik sa osam rekao, la te subu ashabi. وَالَّذِي نَفْسُ مُحَمَّدٍ بِيَدِهِ لَوَ أَنَّ أَحَدَكُمْ أَنْفَكَ مِثْلَ أُحُدٍ ذَهَبًا مَا بَلَغَ مُدَّ أَحَدِهِمُ نَرَسِيدًا. Nemojte, kaže, vrijediti moje ashabe, kada bi neko od vas izdvajao na Allahovom putu, kada bi izdvajao kao brdo zlata, kao brdo Uhud zlata, ne bi dostigao ni pregršt onoga što su oni izdvojili od pšenice, datula, znači, niti pola pregršta. Pazite, Imam Ismaili u svome Mustahridžu dodaje na ovaj rivajet, kaže, leo ene ehadekum enfeka misle džebele uhudin zeheben fi kulli jaum. Kada bi svakog dana dao koliko brdo Uhud zlata, ne bi ga dostigao. Svakog dana. Kada je rekao poslanik sa osvame, nemojte liječiti moja sahabe, znate zašto je to rekao? Došao je Halid ibn Walid i uvrijedio Abdurrahmana ibn Aufa. Pa mu rekao poslanik, tako došlo kod Ibn Hibana u njegovom sahihu, kaže, nemojte, kaže, vrijeđati, Halide, nemojte vrijeđati moja sahabe. A što je Halid? Allahova isukana sablja. Vojskovođa i borac koji je toliko hajda muslimanima donio nakon islama, međutim, Halide, ti jesi to što jesi, ali Halide, gdje si ti od Abdurrahmana ibn Aufa, od prvaka muhađira koji je primio islam, koji je ponio teret islama i koji je od deseterice koji su obrali, Halide, ti si ashab, ali ne diraju moj ashab. Kao da mu kaže, ti nisi ashab. Stepen ashaba, je u redu, da neko ne bi pokušao sa mnom, da se znači razumijemo. Pa je nagrada Abdurrahmana ibn Aufa u tim teškim momentima i Ebu Bekra veća. I znate kada se Ebu Bekri Omar, kada je došlo do razilaženja među njima, pa se naljutio Ebu Bekri, kada je rekao Omer ružu riječ. Pa mu kaže, vrati mi, kaže, odgovorim, kaže, neću. Nećeš? Pa se naljutio, okrenuo se i otišao. Omer za njim, došao je kući kod Ebu Bekra, kuca, kaže, gdje je Ebu Bekri? Kažu, nije kući, odmah je znao gdje je, u džami. Ja je kuća, u džami, u džamiju. Ulazi, kaže Omer, prilazim poslaniku, a njegovo lice pocrvenilo. Pa kaže, Allahov poslanik, kaže, desilo se tako i tako. Kaže, on je meni rekao ružu riječ, pa sam tražio da mi vrati, nije htio. Kaže poslanik, hoćete li, kaže, ostaviti na miru moga ashaba, Ebu Bekra. Hoćete li ga, kaže, ostaviti na miru? Kaže, Allaho poslaniče, ja sam kriv, ja sam njemu rekao ružu riječ, nije on kriv. Ma kaže, hoćete li ga ostaviti na miru? Nema više priče. Jer Ebu Bekri ima toliko kredita da ga ne može potrošiti. Jer je prvi rekao, jeste, ako je tako, vjerujem. I čak je došlo, da li je radi Allaho nukon Tabarani u njegovu velikom muadžemu, da je rekao da je riječ sidik spustena iznad neba. Ebu Bekri je ponio taj teret, je li u redu? Znajte da teret koji vi nosite u ovoj zemlji nije isti kao teret ljudi koji žive negdje u rahatluku, pokuvaju tu džamija na svakom mjestu predavanja, dunjalučki problemi riješeni, niko te ne proziva, niko te ne dira. Nije isto. Pa je čovjeku nagrada u tom pogledu veća. A što je nagrada veća, ljudi su šta spremni da, jel tako, na primjer, zašto 27. noć imamo pune džamije u Ramazanu, a 28. je prazno. Ili onaj dio što dolazi i do uvijek standardno. Ali 27. je puno. Zato što očekuješ da veću. E tako i ti koji živiš u ovim prostorima, imaš nagradu živio, znači za ono što činiš, jel, od vjerskih propisa što primjenjuš. Pa to čovjek ne treba nikada zanemariti, da je njegova nagrada, znači, u tom pogledu, jel, veća. Došlo je kod muslima u sahihu od Ebu Hurere da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, islam je počeo
kao stran. Počeo je islam sa, na pojedincima i tako će se vratiti. Pa blago se onome koje u jednom mjestu taj pojedinac i ko proklamira simbole islama. Imate određene ibadete u šerijatu živi bili, koji su ibadeti koji se vežu za čovjeka, njegovo srce, za kuću njegovu. Ti ibadeti su bitni. Ali ono što je isto toliko bitno, ništa manje, jesu simboli islama. Kao ezan. Kao bajram. Iako ni ezan ni bajram kod većine učenjaka nisu vađi. Kod većine pravnika ni ezan ni bajram nisu obaveza stroga. Ali imam Ebu Hanife, kaže ka ako jedno mjesto ostavi, dogovore se da ne uče ezan, kaže Haliva će povesti rat protiv njih. Čekaj, Ebu Hanife. To su muslimani, ljudi ostavili sunnet. Zašto rat? Ostavili simbol islama. Malikijski pravnici kažu, ako se jedno mjesto dogovori da ne kolju kurban, svi, kažu, nećemo ove godine niko klati. Kurban je po ispravnom mišljenju sunnet, kod većine učenjaka. I Ebu Bekr i Omer ponekad nisu, kako Abdurrazak bilježi, nisu klali ovaj kurban, da ne bi ljudi pomislili da je to vađi. To je sunnet. Međutim, kažu malikijski učenjaci, kada se jedno mjesto dogovori da ostave klanje kurbana, da niko ne kolje, kažu, halifa će povesti rat protiv njih. Zato što su ostali simbol islama. Mahrama je simbol islama. Hidžab šarijatski je simbol islama. Brada je simbol islama. Nije brada samo to tri grama dlaka na licu. Nije to cilj. Cilj je što je to simbol. To platno koje žena ima na sebi na svojoj glavi, to je puno više od komada platna. Puno više od toga. To je simbol islama. Čuva nju, ali je simbol. Mi kada uđemo u jedno mjesto gdje se vide simboli islama, znamo da je to muslimanska sredina. Čovjek svojim praktikovanjem vjere koristi svim ljudima. Govorimo o ovim sada simbolima islama. U svojoj kući budu musliman, zikri koliko hoćeš, ovaj, država će ti napraviti jednu posebnu odaju u tvojoj kući, rad, moli Allah koliko možeš, koliko želiš. Nemoj samo ništa javno da budu. Tako da nemamo problema sa našim ezanima, sa smanjivanjem ezana i slično tome. Upravo iz tog razloga. Zato što ljudima smetaju simboli islama. U Evropi svugdje ima džamija, nikakav problem nije, a nigdje munare nema. Zato što je munara postala, kažem, postala simbol islama, jer nije simbol islama bila. Munare nije bilo u davna vremena. Postala je simbol islama, sve može, ali munara ne može. Jer je to simbol. Pa ljudima smetaju simboli islama. A to je ono što uzvišeni Allah hoće od ljudi, da uspostave simbole islama, znači na zemlji. Kaže uzvišeni Allah azza wa jalla: "Wala ulada fa'allahi an-nas ba'dahum bi ba'd lafasadat al-ard." Da Allah jedne ljude ne suzbija drugim ljudima, na zemlji bi nered nastupio. Ibn Abbas u komentaru ovoga hadisa kaže: ova riječ defa, suzbijanje, on to tumači kao čuvanje. Kaže: Allah čuva dobrim ljudima, pobožnim one loše. Pa dok je u jednom mjestu dobar čovjek, on je rahmet i milost za sve te ljude. Ali je problem kada se poveća, znači, ono što ne valja. وَإِذَا أَرَدْنَا نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَفِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا. A kada uzvišeni Allah hoće da uništi jedno mjesto, on učini da većina tih ljudi postanu nevaljali. I onda ih uzvišeni Allah uništi. Pa kaže on čuva, imam Bejhek kaže nakon toga čuva jedno vrijeme, pa ako se ne opamete kaže onda uništi sve, i dobre i loše. Pa onda bi proživljeni po svojim vrijetima. Pa dobri izgube svoj dunjaluk, a ovi izgube i dunjaluk i ahiret. Ima hadis od Džabira koga bilježi Ibn Džerir Taberi u svome tefsiru, ali ima slab lanac prenosilaca da je poslanik sa osanem rekao: Allah čuva čovjeka, čuva njegovo dijete i dijete njegovog djeta zbog toga što je bio dobar vjernik. I čuva, kaže, njegov okoliš u kome živi. Ovo značenje je ispravno.
Uzvišeni Allah kaže: "Okane ebuhma saliha." I njihov otac je bio dobar čovjek. Allah im sačuvao riznicu zbog toga što je bio dobar čovjek. Allah ti čuva tvoje dijete zato što si dobar vjernik. Allah čuva tvoju porodicu zato što si dobra vjernica. Allah te čuva od nedaća i od nevolja zato što si mu pokoran. Pa je, dakle, pokornost Allahu azzawajal korist za čovjeka na ovom i na budućem svijetu. Međutim, određene stvari kod čovjeka su vezane za njega same. Recimo, hidžab je vezan, dosta je vezan za stid. Ja bih zamolio večeras naše uvažene sestre koje ne nose hidžab da ne shvate moju riječ pogrešno. Da mi sudimo nekome zato što nema ovakav je. Može insan biti po svojoj spoljašnosti da ima mahanu, a da u svome srcu ima od imana i vjerovanja više nego onaj koji je suprotan tome. Što ne znači da se opravdava ta greška nikako, ona mora nju popraviti. Ali mi ne ulazimo, nama uzvišeni Allah nije dozvolio, niti nam dao pravo, niti imamo pravo da ulazimo u ljudska srca da gledamo. Mi govorimo, znači, o propisima. Tako da shvate moje riječi, kao dobro namjere, Allah vas poživi. Vezano je za stid. A stid je došao u arapskom jeziku. Riječ el-haja je došla od riječi el-hajatu. Stid je došao od riječi život. Izvedenica iz te riječi. Što znači nema života bez stida. To vam je značenje, ukratko. Kao što su povezani pri čovjeku, povezan je lijep ahlak i darežljivost. I povezan je ružan ahlak i škrtost. Nećete naći čovjeka da je škrt, a da nema ružan ahlak. Ja ne tražim od vas sad da idete u mozgu, da listate kroz mahalu koje kakav. To ne tražim, u redu. Ali kada se pogleda čovjek koji je škrt, ili čovjek koji ima ružan ahlak, naćete ga da je škrt. Ili škrt ima ružan ahlak. To dvoje, znači povezan, ne odvaja se jedno od drugog. A nađete čovjeka koji je lijepog ahlaka, koji je lijepo priča. Kada bi mu rekao trebam krvi, rekao bi odakle trebaš, odmah. Povezane stvari. Pa stoga ponekad kada čovjek liječi problem jedne prirode, bilo bi dobro da izliječi one uzroke koji su prije toga. Bilo bi dobro da ih izliječi. Pa je stid i hidžab su povezani. Znači, među njima je veza. Došlo je u hadisu kod imama Hakima. Od Ibn Omara, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, je hadis je vjerodostojan. Inne el imane wal hajae kurina džemija. Iza rufija ahaduhuma rufija laha. Kaže, povezani su iman i stid. Kada jednog nestane, nestane i drugog. Kada jednog nestane, nestane i drugog. I kada ode od čovjeka stid, klanjaj mu dženazu. Taman da ima turban od 2 metra i da je na seđdi i dan i noć, klanjaj mu dženazu, on je mejit. Jer je nestalo stida. Jer su upoređeni u jednom kontekstu, kad nestane jednom, kaže poslanik, osadme, nestane i drugom. I pogledajte primjer one žene koja je došla Musa'u, alaih salam, stidljivo. Kaže se, su to bile čerke Šuajba, alaih salam, iako nema za to dokaza da su to bile čerke Šuajba, koji je bio u Medjenu, prije da će to biti neki jedan dobar čovjek, međutim, to nije ni bitno. Kaže uzvišeni Allah, فَجَاءَتْهُ إِحْتَاهُمَا تَمْشِي عَلَى اسْتِحْيَا قَالَتْ إِنَّ أَبِي يَدْعُوكَ لِيَجْزِيَكَ أَجْرَ مَا سَقَيْتَ لَنَا. Pa je prišla jedna od njih, stidljivo kaže, stidljivo je prišla, opisao je Kur'an, što je opisao stidljivo? Jer je to priroda žene. Kaže, moj te babo zove da te nagradi zato što si nam napojio stoku.
kažu neki mufesiri, došla je stidljivo, jer one nisu pojele, je li tako? Musa alejhi selam našao da su one odvojene od pojela, pa je nakon toga došao i skinuo kamen, jedan teški koga stave čobani preko bunara, nakon što napoje stoku, i odeše i one ostale po strani. Pa je on sklonio i napojio im tu stoku. Pa je došla ona stidljivo, kaže, zovete babo da te nagradi. Kažu neki učenjaci, došla je stidljivo u tom komentaru, kažu, došla je i stavila je rukav svoj na svoje lice, ovako, da je ne vidi. Iz stida. I kaže, zovete babo, znači da te nagradi. Pa je to ovaj odlika žene. Time je, znači, opisana. Došla je stidljivo. Kaže se da poslanika, salosame, da je bio stidljiviji nego djevica u svojoj odaji. Takav je bio naš poslanik, salosame. I zato stid je lijep kod muškarca, a kod žene je još lepši. Naravno, stid je kod zapadnjaka pogled. Ovi što nas odgajaju, ovi naši profesori, ili tako, mislim na Evropu, oni nas uče kako je stid pogredna osobina. Čak po školama savjetuju roditeljima da u osnovnoj školi učenici u četvrtom i petom razredu idu zajedničtine ekskurzije i da spavaju muškarci, djevojke pomiješani u istim sobama da se oslobode. U Bosni i Hercegovini treba nekoga oslobađati stida? Čini se da ga oslobode stida gore na porodilištu. Da ga tu već stida oslobode. Ne treba nikoga, ovdje treba ljude učiti stidu. Ali je stid kod njih pogrdna osobina. Moraš gledati kako čovjek pleše sa tvojom hanumom i ti se smješkaš. Jer, jeli, ako kažeš da si ljubomoran, tad te nema nigdje. A stid i ljubomora su dvije osnovne stvari koje stiču hidžaba. Ovo su vrata hidžaba. Kada kod žena nestane stida i kad kod muškaraca nestane ljubomore, jednako je ulice Bosne i Hercegovine. To vam je rezultat. To su dva osnovna, pa ljudi, šta je, razlog je to što su nestale te dvije komponente. Aisha radijallahu ta'ala anha, naša majka. Vi znate da je poslanik sa ukupan u njenoj sobi. Ebu Bekr i Omar. Kada je ukupan poslanik sa osadome, ona je ulazila tu, njena kuća. Nakon toga je Ebu Bekr, ona opet ulazi, kaže tu je moj babo i moj muž, poslanik i skine hijab. Kada je ukopan Omer, radijallahu anhu, kaže, nikada nisam ušla tu nego od glave do pete obučena, kako je bilo, jel, žene su poslanika, sad bilo duže da pokrivaju cijelo tijelo bez razilaženja među učenjacima. Učenjaci razilaze po pitanju drugih žena, po pitanju lica, da li se mora pokriti, da se ne mora pokriti, to je razilaženje veliko među učenjacima. Međutim, po pitanju poslanikovi sa osadame žena, svi su složeni da su one morale i ona bi tako ulaz, kaže, tu je Omer, on je stran. Pa dobro, Ajša, Allah te poživio, Omer je metar i po ispod zemlje, Omer ne zna što se dešava na površini zemlje. Ali pogledajte Ajšinu razmišljanje. Nikada, kaže, tu ništa mušla, nego znači da sam u potpuno strači bila obučena. Došlo je u hadisu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao čuvajte se, kaže, dunjaluk je varljivo naslađivanje, pa se čuvajte dunjaluka i njegovih lepota, i kaže čuvajte se žena, jer je prvo iskušenje Benu Israila bilo u ženama. Jedna žena je u stanju da iskuša 1000 muškaraca. A 1000 muškaraca ne može dovesti u iskušenje jednu ženu. Jer je ljepota pri ženi, nije pri muškarcu. Ja ne znam da postoji lijep muškarac. U kom smislu? U smislu da ide ulicom i trče, žene za njim gledaju i kažu, ja rab, maša Allah, te barak, Allah, šta je ovo? Melek. Ja nisam zato nikad čuo da trče i da gledaju i da ga prikazivaju. Ljepota je pri ženi. Muškarac se odlikuje svojom hrabrošću, svojom muškošću, a žena se odlikuje svojim stidom i svojom ženstvenošću i svojom ljepotom. Allah je dao svakome ono što mu odgovara.
I zato kad ne mogu se spojiti nikako dva ista pola. To je fesad i nered na zemlji. Pa zbog toga ženi jeste propisano to što je propisano. Bio je, Musa a.s. je bio od najstidljivijih ljudi. I pa se zato uzvišenje Allaha dopisuje Hurije, znate šta kaže? Kaže, hurum maksuratun fil hijam. Hurike koje borave u svojim šatorima, tu, ne izlaze. I oko u džennetu nema toga, nije to ovdje ulica, pa mora, hoćete neko vidjeti, nećete. To je drugačije, ali je njihov opis priroda je takva. I zato muškarac voli kod žene ženstvenost. Mnoge sestre muslimanke imaju problema u braku. Zašto? Zato što ona pored muškarca hoće da bude nešto na kalup muškarca. To je pogrešno. Muškarac voli da ima ženu i voli ženstvenost pri njoj. I zato žena svojom suzom može mu slomiti srce, a ne može svojim pokazivanjem svoje snage, svojim rast, da bude, hoće ona da bude ravnopravna sa njim. I zato razumna žena kada se uda, dok se uda u prvoj sedmici dana, skenira muža i vidi gdje su ključevi njegovi riznica do njegovog srca i uzme te ključeve i ulazi u njegovo srce i robari i kopa, radi šta hoće, a ono šta ne može. Ali to žena dođe pred muškarca, pokazuje svoju snagu, trostruki prvak džuda ne, u Evropi i dolazi, ona želi da... To muškarac ne voli. Muškarac znači voli da ga na takav, i to žena koja shvati, neće znači problema je sa svojim mužem. Musa alejhi selam, rekli smo, bio je od najstidljivijih ljudi. Beno i Israel se kupali onako džematile, nagi, kupaju se zajedno. Musa alejhi selam se uvijek kupao sam. Pa su mu kazali, ma nije Musa, ali po njihovom receptu, vrijeđanje poslanika, ubijanja poslanika, to je bio njihov menadž života. Kažu, nije Musa, ali sam mora imati nešto po koži, mora biti ili šugav ili gubav, ili ima udre, ili je ader, ili je kilav. Nešto mora biti. Pa jednog dana Musa, ali sam kupao se sam, odložio svoju odjeću na kamen jedan i okupao se. Kada je došao da se obuče, kamen je krenuo. Musa za njim korak, kamen naprijed. Za njim trči, kamen bježi. Musa Alisa kaže, kamen stani moja odjeća, kamen stani, i dok nije prošao pored skupine Benu Israila koji su sjedili, kada su vidjeli Musa Alisa da je najljepši kako može biti, a uzvišeni Allah nije poslao, Tabarak Rotala nije poslao nijednog poslanika, da nije bio najljepše i čudi i fizičkog izgleda. Najljepši. I zato sve što čitate o Ibn Alejselam bio, crvi mu razgrijezali tijelo, otpadalo meso, pomnožite to sa nulom na kvadrat. Batil do batila. Ništa to tačno nije. O tome samo Israelijati govore. A poslanici su bili ljudi koji su imali najljepši izgled i najljepše moralne osobine. Zamislite poslanika koji ima nekakvu bolest kojom će tjerati ljude oko sebe. Uzvišeni Allah poslao poslanike da bude, da privlači ljude i da pridobija njihova srca. Pa je Musa alejhi selam kada su ga vidjeli da je on potpuno zdrav u tom pogledu, da je da stoji iz mišljotine, kažu, nije Musa onako kao što smo govorili. Pa je Musa, ali je sam uzeo prut jedan, kaže poslanica Osaleme, od iskoga bliže Buhari je muslim, i udario 3, 4 ili 5 puta tako da su ostale one udubine, znači na kamenu. Musa, ali sam je bio jak, izrazito jak čovjek. Pa je udarao, kaže uzvišeni Allah, to je značenje riječi, gdje uzvišeni Allah kaže, ja, ejuheledine amanu, la tekunu kelledine azeu Musa, tabarrajahu Allaho mimma kalu, vokjana i Allahi vođija. O vjednici, nemojte biti kao oni koji su znemiravali Musa, pa ga je, Musa, pa ga je Allah očistio od onoga što su govorili, a on kod Allaha uživa veliko mjesto. Musa je poslanik, pa je došao, znači, da pokaže, i zato čovjek koji nema stida, uskraćeno mu je veliko dobro. Prolazio je poslanik sa osamem pored čovjeka u hadisu Ibn Omara, koga bliži Buharija, prolazio je pored dvojice ljudi, dvojice ashaba, jedan je drugog savjetovao u pogledu, ukorio ga u pogledu stida, kaže, što si tako stidljiv, pa ovakav si, pa ona, kaže, dahu, fe innel,
fa innal haya'a min al-iman, kaže, ostavi ga, kaže, to je sastavni dio imana. I zato stid nije pogrdan, osim Allahu dragi, da čovjek ne uradi, ne izvrši svoju obavezu ili se ne pouči svoje vjeri. Aisha radijallahu ta'ala kaže, Allah se smilovao ensarikama, kaže, nije ispriječio njihov stid da se pouče propisima šerijata. I kada je došlo Umu Sulejm da pita poslanika, ako žena polucira u snu, kaže, kako će postupiti? Nije spriječio je stid da upita o propisu svoje vjere, da ne bi činila šerijatski prestup. I zato stid, kada mu se daju šerijatski okviri, to je najljepša osobina koja može biti pri mu'minu. Samo kada dobije šerijatske okvire. Kao i ljubomora. Ljubomora kada ima šerijatske okvire, to je najljepše svojstvo koje može biti pri vjernikom. Jer čovjek kada je ljubomoran na svoju ženu, ljubomoran je zato što je voli i što je ne voli. Mada je ne voli živa, bijel, ponašaj se kako želiš, to je tvoja stvar. Nego je, ta ljubomora je dokaz ljubavi njegove prema njoj. U protivnom ga ne bi zanima. Ali ne smije ljubomora preći u bolest. Je li tako? Pa da je čovjek ljubomoran da prati, da uhodi ženu, da ne znam, provjerava, dolazi, listava joj poruke, da... To je bolest. To više nije ljubomora. Kada je govorio o hijabu, poslanik sa osam kaže o ženama, kaže, hajru nisa el vadudu l'valud, el muvatijetu l'muvasije. Najbolje žene su, tako je došlo u hadisu, Ebu Uzejne Sadatija, kod imama Bejhekija, koji ima dobar lanac i vjerodostojan lanac prenosilaca, da je poslanik sa osam rekao, kaže, najbolje su žene one koje su ljupke i koje su rotkinje i koje svojim muževima pomažu da istraju na pravom putu. Znači, ona mu je desna ruka. Vošebru nisaikum, a žene koje zaslužuju osudu, jesu, kaže, žene koje su el muteberriđat, el mutehajilat. Žene koje su ohole i koje se razgolitile. Kaže, la yadkhulu minhunna al-jannata illa kal-ghurab al-a'sam. Neće od njih ući u džennet osim koliko ima gabranova čavki. Al-ghurab al-a'sam, to je gavran koji ima crveni kljun i crvene noge. Ovo je simbolika da će takvi žena jako malo u džennetu biti. Kaže poslanik sa osamu hadisu koga bilježi ima Mahmed. Trojicu uzvišeni Allah na sudnjem danu neće gledati. Prvi je čovjek koji je nepokoran svome imamu. Misli se ne imamu u džami, nego imamu halifi muslimana, predstavniku muslima, ili vođi muslimana. I neće ga, znači, uzvišeni Allah gledati na sudnjem danu. Znači, zbog kazde koja mu pripada. Jer je dužnost čovjeka da bude pokoran na halifi, koji je pokoran na Allahu azvođeli, vlada po njegovom zakonu i po njegovim propisima, uspostavlja, znači, Allahu viru na zemlji. Potom rob ili robkinja koji je odbjegnu od svoga vlasnika, neće uzvišeni Allah gledati. I kaže, treća osoba koju uzvišeni Allah neće pogledati sudnjem danu jeste žena koju je njen muž ostavio dunjalučke potrebe. On otputovao, ostavio je, trebati za mjesec dana, za 2000, 2000, 3000 maraka, ali tako, i ostavio je to i ona se kaže nakon njega razgoliti. Neće Allah gleda su njega. Nisi živan, nemaš potrebe nikakve da se razgoličavaš, niti da izlaziš napolje. I zato je čudna, naša su razmišljanja ponekad čudna. Pazite. Žena radi u firmu. I da joj šef kaže, ili hoće posao, da joj šef kaže, u redu, zaposlećeš, bit ćeš, radit ćeš u firmi, imat ćeš svoju kancelariju, imat ćeš platu 5000 maraka, ali se moraš pokriti. Ne mogu te ja izviniti tako kako si došla, ne možeš, moraš, znači, obući hijab šerijatski, mahramu na glavu, znači džilbab, pristaješ li, kazali, pristajem šefe, a nikav je od mene sadake, gajreta. Jel u redu? Šefe, imaš hijab, a nikav je od mene. Ako je 5000 maraka plata, Allah bereket ili? Allahova robkinja. Kod Allaha ti je džennet. Kakvi 5000 maraka? Da dobiješ svaki mjesec 50000, to će proći jednoga dana. Kada umreš, neće te ni okupati, neće te ni ugasuliti, a već se vamo sin i čerka se već krve, kome će šta? Jedva dočekali da odeš. To će proći.
Allah ti, kako može, Allah ti kaže, pokri se. Zašto kažeš Allahu neću? Jesi li toliko hrabra da kažeš Allahu neću? Allah ti kaže, Allah robe, klanjaj, ti kažeš neću. Wallahi si hrabar, tvoje hrabrosti nema kraja. Tvoja hrabrost je čudna. Da ti Allah kaže radi, ti kažeš neću. Evo, gospodar, neću. Allah je ono što ti je rečeo Allah u Kur'anu, nikakve razlike nema da Allah s tobom direktno priča ili da ti objavi u Kur'anu isto. Nikakve razlike nema. Pa je taj izazov za insana veliki. Allah ti daje džennet, daje ti svoju milost i ti nećeš. Jedan mi je brat pričao, žena govori da se pokrije, neće ona da se pokrije, gore negdje na zapadu su živjeli, je li sredina kakva jeste? Pokrije se, neće. Radi. A on je zarađivao jako veliku platu. Imao. Kaže, koliko imaš platu? Imam 1000 eura. Kaže, od mene ti je 1000 eura svaki mjesec. Sjedi kući, ne moraš ništa raditi. Sjedi kući, pokrije se. Pokrije se kad ideš napolje, ne u kući. Pokrije se kad ideš napolje. Neću. I neću, i neću. I morala kući praša mesa, ne može. Ja sam išao kod njih, pokušao sam ih pomirivati. Nije bilo rezultata. Pomirivati u smislu da njura savjetujem da se pokrije. Nije se odazvala, ala berkitila. On je nju razveo. Gotovo, razveo te muž, sada moraš, u tom vremenu ona trenutno nije radila, sada mora se zaposliti. Tražiš novo radno mjesto. Došao u jedno mjesto, on mi priča nakon toga, došao u jednu kuhinju da radi. Prihvatili je, kaže, primit ćemo te, ali kaže, živa bila, mi imamo u našem radnom prostoru, mi imamo uvjete. Ovo je kuhinja, dolaze nam često inspekcije i tako dalje, mi imamo, dobro, šta su uvjeti? Kaže, uvjeti su da moraš prilikom rada imati mantil koji je do zemlje i moraš imati na glavi pokrivenu svog kosa, se nikako ne smije vidjeti. Kaže, dobro, prihvatno. I prihvati ono radno mjesto i prihvati. I ujutro kada ide na posao, to je bilo blizu stana gdje stanuje, ona ujutro stavi mantil do zemlje i mahramu stavi na glavu i onda i cijeli dan radi pod mahramom i vrati se kući nakon toga i onda skine i iziđe u grad. Nećeš se pokoriti Allahu, hoćeš se pokoriti šeitanu. Definitivno. Zato nema nikakvu nagradu. Ona to što, ona nema kaznu jer ne vide se, jel tako, nije pokazala ništa jeli, od onoga što žena mora pokriti, jel tako? Osim, jeli, govorili smo o razilaženju po pitanju lica. Ona je pokrila, ali nema, to nije radi Allaha, bilo, to je bilo radnog mjesta. Pa zar nije bilo koristeno da se pokoriš svome suprugu, živa bila je da se pokriješ? Međutim, čovjek se mora pokoriti nekome. Pazite. Čovjek se mora držati, ja ćeš se držati za Allahovo uže, ja ćeš držati kjera za uže, vodati ga po ulicama. Za nečije se uže držati moraš. I zato vidite starca od 70-80 godina drži kjera za uže. I voda ga. On je od života, od dunjaluka naučio u svojih 80 godina da voda cuku. Jedno jutro sam bio, gore kada sam bio u Austriji, izišao sam prije Savaha, pakovao sam stvari da krenem na put. Izišla žena, osmero kućića voda u 4 sata. Izbrojio sam. Osmero kućića voda u 4 sata. Kada joj kažete, rodi sebi dijete, da joj to ponovite dva puta, morat će popiti nešto za smirenje. A paurin će jedan ili dva morat popiti da rodi sebi dijete. Pude koliko čovjek može promijeniti svoju prirodu. Uzvišeni Allah kaže inne leke ella te džu'a fiha wa la ta'ab wa enneke la tazmeu fiha wa la tadha inne leke ella te džu'a fiha wa la ta'ab ti nećeš u džennetu biti gladan i nećeš biti neodjeven. Pa ste ovo su i šareti kuranski da je pokrivanje znači tijela Ebu Musa Lešari Abdullah ibn Kajs kada bi se kupao on bi ušao u kupatilu sam po noći, u banju gdje se kupao, i kupao bi se i kaže, nikada, kaže, nisam nakon toga se, kaže, ispravio tako na bez odjeće, nego kaže, okupam se i ostanem tako i onda navučem odjeću i kaže, onda se ispravio, kaže, nikada se nisam ispravio tako iz stida prema Allahu. To je stvar jednog muškarca.
Stid ne može čovjeku nego donijeti dobro. Nego dobro. Nemojte da vas neko pouči kako stid kod žene nije dobar. Stid ne može biti nego dobar. I zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, ako se ne stidiš, radi što želiš. Ako se ne stidiš, radi što želiš. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme u hadisu, žena kada iziđe na ulicu, istešrefa šeitan. Kaže, šeitan svakom čovjeku nju uljepša. Kakva god da je, on uljepša tu pojavu žene. I žena koja iziđe i prođe pored skupine muškaraca, kogod se okrene iza nje i pogleda i vidi nešto, ona snosi grijeh. Nije samo svoj grijeh što ona izišla otkrivena, nego snosi grijeh svih ljudi koji gledaju nju. A ja nemam toliko ovaj dobrih dijela da bi mogao dijeliti nekome po ulici i da bi mogao ja ovaj za nečije grijehe biti odgovoran na sudnjem danu. Dosta mi je mojih grijeha. Pa se toga znači treba dobro čuvati i muslimanka znači koja ovaj želi ovim putem krenuti, uzvišeni Allah će to olakšati. I savjetujem sestrama da se druže sa sestrama pokrivenim. Ponekad žene koje su otkrivene misle kako ću ja. Živa bila, na danas na dunjalku imamo milione i milione žena koje su pokrivene. I normalno žive, znači i žive svoj život i nikad sretnije bile nisu. Druži se znači sa pokrivenim ženama, bivaj sa njima u kontaktu. Vjerujem da će to biti put, znači da se pokrije. Kada je u pitanju šerijatska nošnja, islamski učenjaci su postavili uvjete kako ona treba izgledati. A vi imate knjigu koja je prevedena od velikog šeha današnjice, od alima kakvog dunjaluk nije poznavao u našem vremenu, šeha Muhameda Nasiruddina ibn Nuha Neđati al-Albanija, rahimehullahu ta'ala, koji govori o hijabu. Pa zato svaka sestra znači, koja uzme tu knjigu da je pročita, ovaj, naće znači, mnogo toga što će je zanimati u toj lijepoj knjizi. A uslovi da bi hijab bio ispravan, odnosno da bi hijab bio šerijski ispravan, jeste da pokriva cijelo tijelo žene. Cijelo tijelo žene, osim lica i šaka, oko toga se je naša ulema razišla i to je pitanje koje je elastično, poznato je znači razilaženje oko tog pitanja. Da pokriva znači cijelo njeno tijelo. Drugi uvjet jeste da ta odjeća koja je na njoj ne bude ukrašena, ne bude ukras sama po sebi. Zamislite, žena obuče od glave do pete crveni hidžab. Jarko crvene boje iziđe. Hidžab je da ženu prikrije, a nije da privuče pozornost i pažnju ljudi na nju. Pa znači treba, ne mora hidžab biti crn. Iako je crna boja najbolja. Kad dođe ovi naši predsjednicovi što mi radimo za njih i ovi političari. Kad dođu, kakvim autima dolaze? U bijelom ili crnom? Crna. Crna boja ima svoju težinu, vrijednost. Crna boja ukazuje na ozbiljnost. Je li tako? I prođe žena u odjeći koja je crna i prođe jedna djevojka koja ovaj pola crveno, pola ne znam, roza, pola ljubičasto, pola ovako, pola onako. Neće ljudi koji stoje i njihov pogled na te dvije osobe neće biti isti. Oslobodit će se da kaže nešto onoj koja je tako se ono. Pa ne treba da bude taj, ne mora biti crna, kaže, može biti smeđa. Nije sporno, znači, da bude siva boja. Nije, ne mora biti crna strogo. Ali ne smije biti ukrašeno. Ovdje izvezeno, ovdje nešto izvezeno, nešto što privlači, nekakav materijal koji se ovaj prelijeva, pa privlači poglede ljudi, to ne treba da bude, znači, u šerijatskom hidžabu. Treći uvjet jeste da odjeća bude dovoljno široka. Jer tijesna odjeća nije postigao cilj tijesnom odjećom. Kaže poslanik sa osvrame, dvije skupine žena nisam ih vidio. Nisam ih vidio u svome vremenu zato što je bilo čisto vrijeme, nije toga bilo. Kaže, žene koje su nisaun kjasijatu na arijat, žene koje su obučene, a otkrivene. Kažu učenjaci, obučene su tijesnim ili prozirne. Pa ta tijesna odjeća nije dovoljna. Mora znači biti odjeća široka. Četvrti put mora biti neprozirna. Jer ako je prozirna, opet se znači nije postigao cilj. Peti uvjet da ne bude namirisana odjeća. Ženi je zabranjeno da se miriše. Kad izlazi na ulicu, ne smije se mirisati. Kaže poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, ejume imratin, istatarat, thumma marrat ala qaumin yajidu riha fayazani.
Koja god žena se namiriše, potom iziđe na ulicu, prođe pored muškaraca da osjeti njen miris, kaže, ona je nemoralna. I zato je Buhari jednog dana sjedio i prošla je žena pored njega, krenula u džamiju. Kada je prošla, kaže, Allahova robkinjo, kaže, kuda si krenula? Kaže, u džamiju. Kaže, radi džamije se namirisala. Kaže, jesam. Kaže, idi se vrati kući. Ja sam čuo poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, da je rekao, kaže, koja god se žena namiriše i pođe u džamiju, kaže, mora se vratiti kući, nije namaz tako validan, nego se mora vratiti kući i okupati se guslom kojim se kupao dženabet. Žena se namirisala na ruku, malo sada mirisa i krenula u džamiju. Mora se vratiti kući, ne vredi da opere ruke, čime god hoće, mora se okupati od glave do peta. Ovaj sad hadis povežite sa prethodnim koga sam rekao. Kaže poslanik, sallallahu koja tako žena uradi, ona je zanije, ona je nemoralna. Pa kao da se ukazuje time što si izišla i namirisala se, ti si počinila jednu vrstu nemorala, pa hajde se okupaj. To je simbolika koja ukazuje na djelo. Iako žena koja je to uradila, žena koja izde na ulicu, namirisala, ona nije nemoralna, da joj kažemo nemoralna si, niti se šerijatska kazna da njom izvršava, nije ona nemoralna. Ona je nemoralna u tom simboličnom smislu, jer učinila veliki grijeh kojim znači iskušava slaba šerijatska srca. Mislim na muškarca. Koji je to bio? Peti. Šesti uvjet je da ta odjeća ne bude odjeća koja liči odjeći muškaraca. Odjeći muškaraca nosi, znači ono što nose muškarci. Ne, ženi je znači zabranjeno da oponaša muškarce i muškarce da oponašaju žene. Nema znači oponašanja. To je strogo zabranjeno. Sedmi uvjet jeste da ne bude odjeća koju nose nevjernice, koja je svojstvena za nevjernice. I osmi uvjet je da ne bude odjeća koja je odjeća isticanja, kojom se ističeš u društvu. To ne smije nositi ni muškarac ni žena. Ne smije nositi muškarac odjeću kojom privlači poglede ljudi da svako se gleda to, bila ta odjeća da je lijepa ili da je ružna. Nosi se kako se nose ljudi u tvojom društvu. Naravno. Možda će se postaviti pitanje, dobro, žena dok stavi hijab na glavu, ona je to odjeća isticanja. Kaže, ovo nije. To nije odjeća isticanja. Odjeća isticanja je odjeća kojom čovjek privlači pozornost, a tebe šerijat obavezuje i naređuje da staviš nikam. Da staviš prst hijab na nikam. Oko nikava je razilaženje. Hijab znači moraš imati na sebi, šerijat te obavezuje znači da imaš da tako hijab. Uzvišeni Allah kaže: "Vola te barđne te, vola te barđne te barruđel džahilijeti lula i nemojte se razgoličavati kao što sto čine žene u pagansko vrijeme." Šta su radile u pagansko vrijeme? Otkrivale su ovaj gornji dio prsa ovdje. Ovaj gornji dio prsa su otkrivale i to je nazvano razgoličavanje paganstva. Šta mislite kada bi danas došao, kada bi doveli Ebu Džehla i proveli ga kroz Mostar? Ja se izvinjavam. Ili kroz Sarajevo. Otišao bi, pitao, ima li ovdje gdje Lata je uza? Došao je pao Lata je uza na seđdu i molio da ga spase zla. Ove su samo otkrivale godnje dio. Znate li kada je došla Umu Hind da prisegu poslaniku, samo sveme, kaže, na šta prisegu? Između ostalog da nećete nemoral činiti. Kaže, Allah posljedice, kaže, zar može žena, kaže, koja je slobodna, koja nije rupkinja, zar može, kaže, činiti nemoral? Nije mogla pojmiti žena paganka da ona učini nemoral. To ne znam, kao da kaže, ja to prvi put čujem, Allah posljedice, izvini. Pogledaj šta se kod nas dešava. U kakvom ambijentu živimo? U kakvom ambijentu moramo naše djece odgajati? I onda još nakon toga mi, ako ne budemo dobri, nema nas nigdje. Progutat će nas noć. I zato, cijenjena sestra, Allah te poživi. Ako već imaš hijab, ustaj u tome i gledaj da popraviš ako ima nekakvih grešaka. I nemoj se zbog Allahova hatora nikoga bojati. Uradi kako uzvišeni Allah hoće, mora biti dobro po tebi. A ako nemaš hijjaba, gledaj da to što prije riješiš, taj problem. Jer nemoj se dozvoliti, niko od nas ne zna kada će preseliti. Život je svakome od nas ograničen. Klanjali smo sabah jedno jutro i kao studenti. Svi su ljudi preselamio, jedan je momak ostao da sjedi. On nije preselamio. Na tešehudu je melek smrt došao za dušu. Šta misliš da se vratiš Allahu bez hijjaba?
A takva žena bez hijjaba kod Allaha je prokleta. I dođeš pred Allaha u takvom stanju. To nije dobro za tebe. To dobro za tebe nikako. Gledaj, znači da taj problem rješavaš što prije. Ako budeš iskren, Allah će to lakšati. Kažemo, milioni muslimanki su kao ti, žive svoj život i nema ženi. Upitaj ženu koja nosi hijjab, pošto bi skinula hijjab. Upitaj. Bi li se moglo platiti? Vidjet ćeš, to će ti najveći argument biti. Znači, da su ljudi koji, znači, žene koje nose hijab, da su, znači, sretne sa takvom nošnjom što su pokorne svome stvoritelju te barake od tebe. Kažem opet, tematika je hijaba puno šira od toga da se o njoj govori samo u jednom kratkom predanju, vi ćete imati ovim druženja i drugih mimo ovoga, znači o hijabu. Mi smo nabacali sa svih strana ponešto, znači, iako kažem, kada bismo htjeli da obradimo tematiku na studiozan način, trebali bi krenuti, znači, stepen, korak po korak, znači to bi sigurno uzelo nam desetak predavanja da, znači, obradimo tu tematiku u potpunosti, ali ono što smo kazali, znači, cilj je bio da savjet, i molim opet, znači, nas sestre koje su došle ovdje, da ne shvati niko pogrešno moje riječi, namjera je, znači, bila najbolja, međutim, šerijetski tekstovi su došli koji su ponekad osuđujući, žestoki, a vjerujte mi da ja nisam večeras htio spominjati neke od hadisa. Nisam ih htio, poštedit ću vas sviju tih hadisa, ne želim da to nekoga demorališe, možda bi to neko pogrešno razumio i shvatio. Ali su hadisi došli osude, žestoke, ali ta osuda je u isto vrijeme tebi, znači, stimulans da gledaš da to što prije, znači, da to što prije riješ. Molim svrtila da barakallahu nas uputi na pravi put, da nas učvrsti na istini i da nas proživi u društvu s našim poslanikom Muhammedom sallallahu alejhi ve sellem, iskrenim dobrim šehidima wallahu ta'ala wa sallallahu ala nabiyyina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi. اقرأ وخيرا ورتل القرآن اصبح بصوتك اسمع الأكوان اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان كالحجارة.